15 metrov, gdje ima jer nam nije, pa sve je neko daleko. Molim da. Da, mogu vam je na 1-2. 1-2. Ok. Mateo, povuci malo tamo sa strane. Počinje vam spomijeniti. Dobro volja. Ovaj dio za izviđenje što sam vam rekao na predavanju, ako je splav za više od 12 ljudi, imamo dvije pozicije za izviđenje. Dalje, na splavi uvijek mora pisati za koliko ljudi, znači ove za 10 osoba, mora imati resortirajuće trake. Mješavinom CO2 i dušnika i stepenice kuda ćemo ulaziti unutra. Znači, isto tako rekli smo da ako je splav za više od 12 osoba, da mora imati dva noža. Ovaj nož u biti ovdje služi nakon napuštanja, znači da prerežemo ili odrežemo, odnosno ako nema da podvezati, da prerežemo privezati, jer ona je dalje vezana za noga. Mi se želimo u probu dvoje. S ove druge strane, možete vidjeti, nalazi se i ovaj prsten, sa 30 metra ono što znači za prekupljene ljude za dobacivanje prstom je početiti. Dobro. 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5,